Në Tivar në praninë e një numrit të madh qytetarësh nga Tivari, Ulqini, Ambar, Malizi, Novi Pazari, Bosnia e Hercegovina, jo vetëm të besimit islam, dy autoritetet më të larta shtetërore të Malit e Zi, kryetari Filip Bujanović, krye parlamentari Ranko Kriva Kapiç, pastaj përfaqësuesi i Bashkisë Islame të Malit e Zi, Rifat Fejzić, të qeverisë turke solemnisht prejnë shiritin e perorimit të qendrës islamike dhe të xhamisë në Tivarin Alt. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, wa lillahi l-hamd. Reisi i Meshihatit të Bashkisë Islame të Malit e Zi, Rifat Fejzić, në fjalën e tij përshëndetse falenderoj të gjithë ata që kanë ndihmuar për ngritjen e këtij kompleksi në veçantë Tikën dhe qeverinë turke. Braćo i sestre, dragi prijatelji, poštovani gosti. Džamija, džemat, pa i džuma danas je mjesto okupljanja. Mjesto gdje se ljudi okupljaju na jednom mjestu. Džamija u principu na arapskom jeziku znači univerzitet, obrazovni centar, i ona imala tu ulogu. I ova džamija će imati ulogu obrazovnog centra. I ona će biti edukativni centar. I ona će povezivati ljude, jer je to džemat. Dolazak na jedno mjesto. A potvrda svega toga je upravo danas džuma. Danas je petak, centralna muslimanska molitva na kojoj ljudi dolaze. Tako da ovo i danas ima svoju simboliku. Ovo što je ovaj grad ispod ove Rumije godinama, decenijama i vjekovima imao i bio prepoznat i poznat kao grad tolerancije, suživota, različitih ljudi, vjera, nacija, ubjeđenja. Mislim da smo i na ovome danu htjeli da damo jedan doprinos sa naše strane, sa strane islamske zajednice, da mi ničime nećemo narušiti to što je godinama prisutno u Baru i da će islamska zajednica uvijek dati maksimalan doprinos za poštivanje različitosti u Baru i u državi Crnoj Gori. Me një fjalë përshëndetse u prezentua edhe profesor doktor Emrullah Ishler, nën kryetari qeverisë së Turqisë, fjalët e të cilit u shoqëruan me dorë trokitje frenetike të të pranishëmve. Ndërkaq kryetari i Këshillit të Bashkisë Islame të Tivarit, Qasim Alkoviç, paraqiti historiatin e ndërtimit të kësaj qendre islamike dhe të xhamisë Selimia. Osobita mi je čast i zadovoljstvo što vas mogu sve poselamiti i zaželjeti dobrodošlicu u ime domaćina odbora Islamske zajednice Bar, za koje je današnji dan poseban, možda i najznačajniji u njegovoj pisanoj istoriji. Islamska zajednica u Baru kao organizovana institucija postoji više od 440 godina. Naši korijeni su ovdje jako duboki. Na svakom koraku imamo svjedočanstva materijalne i duhovne kulture. Iako razoreni zemljotresima, oružjem i ljudskom nebrigom, ponovo su obnavljani i čuvani brižnom pažnjom barskih vakifa i vjernika. I danas sve građevine plijene svojom ljepotom i svježinom. Sahat Kula, brojne česme i mostovi, vodovodi, kaldarme, mejtefi, kao i vakufi, kao što je ova zemlja na kojoj se danas nalazimo, svjedoče o materijalnim ulaganjima muslimana u svoju zajednicu i prostor u kome žive. Svjedoče o njegovom procvatu i napretku u periodu od nekoliko vjekova. Brojni vjerski rukopisi, književna djela, te dokumenta i defteri, kao i nadgrobni nišani stari stotinama godina govore o utemeljenosti i trajanju islama na teritoriji Bara. Autorit ti projekti janë arkitektet nga Ulqini, Selim Resulbegović dhe Fuad Mavrić.